nekadašnjeg derbija nije ostalo ni D, čak ni na papiru. Crveno-plavi su dokazali da su u ovom trenutku mnogo jači i kvalitetniji rival. Zbog poznate finansijske situacije, ekipa iz Sarajeva potpuno je promijenila sastav iz prvog dijela sezone i uz napore igranja Lige šampiona, više od uvjerljivog poraza nisu mogli ništa da urade. Banjalučani su poveli sa 5-0, a gosti tek u 10. minutu postižu prvi gol. Trener Marković pružio je priliku svim rukometašima, a prednost domaćina stalno je rasla. Na poluvremenu bilo je 17-6. U nastavku još jači ritam rukometaša Bora Cemtela rezultirao je na kraju i sa maksimalnih 22 gola razlike, 36-14. Teško biti sretan poslije ovakve pobjede. Ja sam prošle godine se jako radovao u tom derbiju koji je rođen na ovim prostorima između nas i Bosne i da smo imali istinski derbi i da se to ove godine izgubilo. Iskreno se nadam, onako sportski i rukometaški što bi mi rekli, da će se Bosna stabilizovati i da ćemo opet imati taj veliki derbi. Mi smo imali prije početka utakmice jedan dogovor da uđemo ozbiljno skroz utakmicu, da ispoštujemo nas šefa bez obzira kako je sastav Bosna nastupla. Mi smo tu i uradili. U pobjedničkom sastavu najefikasniji bili su Mikić sa 8 i Stojanović sa 7 pogodaka. Pohvale zaslužuje mladi golman Haselji sa 7 odbrana. U gostujućem timu golman Efendić imao je 8 odbrana, a Zulfić je sa 4 gola bio najefikasniji.